Kompanije Telekom Srbija, MTEL BiH i MTEL Crna Gora, članice Telekom Srbija grupe, organizovale su u Banja Luci finale trećeg po redu takmičenja u izradi aplikacije za mobilne uređaje Regionalni app izazov. U finalu je učestvovalo 15 timova srednjoškolaca po 5 iz svake zemlje, čije su aplikacije pobedile na nacionalnim takmičenjima. Stručni žiri kao najbolje proglasio aplikacije Starlight tima iz gimnazije Svetozar Marković iz Niša, Kume kućni menadžer tima iz gimnazije Banja Luka i Moj Red tima iz elektrotehničke škole Vaso Aligrudić iz Podgorice, koji su nagrađeni putovanjem u Porto na prestižnu NDC IT konferenciju. Specijalna nagrada za inovativnost Snaga inovacije Igor Osmokrović dodeljena je timu iz elektrotehničke škole Vaso Aligrudić iz Podgorice za aplikaciju Jesi istoriju ponesi. Članovi ovog tima nagrađeni su pametnim telefonima. Ja bih podsjetio da je ovo 9. godina kako je Telekom Srbija krenuo sa app izazovom u kreiranju aplikacije i motivisanju mladih ljudi kako bi ih ohrabrili da neke svoje ideje pretoče u nešto što bi moglo biti korisno, kako bi sticali iskustva, upoznavali njihove vršnjake iz čitave regije i sve zajedno unapređivali ambijent naš ovde u ovoj regiji. Ovo je samo jedan od projekata koji mi sprovodimo kroz program Pokrećemo pokretače i nadam se da ćemo i narednih godina istrajati i zahvaljujući entuzijazmu i svih naših kolega. Ideja ovog takmičenja jeste da podstaknemo mlade ljude da je moguće kreirati i biti inovativan, kreirati aplikacije i želimo ih malo da ih podstaknemo da se posvete tome jer to jeste neki posao budućnosti. Ovo je jedan projekat koji na pravi način promoviše zajednički timski rad, kreativnost, inovativnost. I na kraju krajeva prilika je da se mladi ljudi iz regiona sretnu i na kraju krajeva upoznaju i druže. Članovi pobedničkog tima iz Srbije istakli su da se raduju prilici da u Portu prošire svoje znanja iz programiranja i da im mnogo znači što su u Banja Luci imali priliku da se upoznaju sa kreativnim idejama i načinom razmišljanja svojih vršnjaka iz regiona. Aplikacija je namenjena uopšte za da možete da vaš svet unapredite uz pomoć AR tehnologije koja je unapređena na jedan specijalan način, tako što možete dodati 2D i 3D objekte u prostoru i jednostavno dati im jednu novu funkcionalnost i time unaprediti ne samo turizam, već i medicinu i ostale privredne faktore. Učenike iz Srbije, BiH i Crne Gore tokom 2020. godine očekuje novi ciklus takmičenja za koje svake godine raste broj zainteresovanih srednjoškolaca.